Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da je Srbija spremna da zajedno sa kubanskim prijateljima pomogne u uvozu i izvozu hrane i predložio da se vrati mešoviti međudržavni komitet koji de facto ne funkcioniše već 15 godina. Vučić je podsjetio i da je Srbija uspela da napravi dovoljno raketnog punjenja u namenskoj industriji zahvaljujući starom eksplozivu koji je uvozila sa Kube. Na zajedničkoj konferenciji za novinare sa predsjednikom Kube Miguelom Diasom Canela Bermudesom istakao je da je zadovoljan što je kroz razgovor mogao da razume poziciju Kube kao i da ih vidi kako se kubanski narod bori za slobodu i opstanak, kao i da dve zemlje dalje rade na unapređenju odnosa. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da je osvajanje Expo 2027 fantastična vest i šansa za Srbiju i sve njene građane. Mi smo se nadali da ćemo ostati u poslednjem krugu sa Malagom. Mi smo dobili 81 glas. Španija je dobila 80, a pre toga je ispala Argentina. Pobedili smo i SAD, odnosno Minnesotu, i Phuket na Tajlandu, rekao je Vučić za Tanjug. Dodao je da je to ogroman uspeh Srbije. U Gračanici je danas uhapšen još jedan Srbin sa Kosova i Metohije, Dragiša Milenković, javlja reporter Tanjuga. On je uhapšen nešto posle 10 časova i tereti se za navodne ratne zločine. Stanovnici opštine Gračanica blokirali su danas magistralni put Priština-Gnjilane zbog hapšenja. Okupljeni su propustili jedan automobil koji se našao u gužvi, a vozač je lakše povredio jednu osobu. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić rekao je na današnjem panelu u okviru Evropske nedelje mogućnosti da Srbija intenzivno radi na unapređenju i izgradnji saobraćajne infrastrukture za povezanost sa zemljama u regionu, kao i da je akcenat na železničkom saobraćaju s obzirom na to da ima brojne prednosti. Vesić je između ostalog posebno istakao projekat izgradnje pruge i povezanost Beograda i Budimpešte. Danas je počelo polaganje trodnevne male mature koja traje do 23. juna. Prvog dana đaci su polagali maternji jezik. Ove godine budući srednjoškolci prvi put će na testu male mature umjesto kombinovanog testa polagati test znanja iz predmeta po izboru. Roditelji će uvid u preliminarne rezultate imati 25. juna od 8 časova na portalu Moja srednja škola. Juče je u Beloj zgradi u Staroj Pazovi održana svečanost povodom dodele diploma učenicima Srednje ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić u Staroj Pazovi. Danijela Pavlović iz Golubineca ponela je titulu đaka generacije. Svojom posvećenošću, trudom i brojnim takmičenjima tokom 4 godine srednjoškolskog obrazovanja ostvarila je cilj koji je sebi zadala. Na svečanoj dodeli diploma istakla je da bi želela da upiše ekonomski fakultet u Novom Sadu. Uvodnu reč je imao direktor Vladimir Marinkov, koji je poželeo sreću svima u daljem školovanju. Čestitao je Ognjenu Babiću, sportisti generacije, kao i nosiocima Vukove diplome, Katarini Gubečka i Andreju Simbendiću. Direktor je također naglasio da dugo nije izašla generacija koja je ostvarila bolje uspehe od ove na raznim takmičenjima, pogotovo republičkim. Tu se ubrajaju jedno od prva tri mesta na republičkom takmičenju iz principa ekonomije, poslovne informatike i književne olimpijade. Također iza njih je i veoma uspešno učešće na takmičenju iz retorike i besedništva. Ekonomsko-trgovinsku školu Vuk Karadžić u Staroj Pazovi ove godine je završilo 110 maturanata.
Maturanti tehničke škole u Staroj Pazovi danas su na svečanosti u Velikoj sali Bele zgrade preuzeli svoje diplome i time je završeno još jedno poglavlje u njihovom životu. Neki će da nastave školovanje, dok će neki da rade, ali ovo je generacija koja je vrlo kreativno rešavala stvari. Moglo se čuti ovom prilikom. Među 140 maturanata, osmoro je završilo sa odličnim uspehom, a za đaka generacije proglašena je Sara Čmelik. Ona je sve 4 godine svog srednjoškolskog obrazovanja bila odličan učenik, a ove je na republičkom takmičenju iz grafičarstva osvojila prvo mesto. Sara kaže da je uvek volela da crta, zadovoljna je onim što joj je ova škola pružila, ali i sama je uložila mnogo truda koji se isplatio. Ona poručuje da ne treba odustajati od ciljeva i planira da upiše višu školu za grafičkog dizajnera u Beogradu. Direktorka Zorica Kešelj kaže da je ova generacija bila vrlo kreativna. Nakon 8 meseci, juče je otvoren park Gimnazijalac koji se nalazi iza zgrade srednjih škola u Staroj Pazovi. Uređenje parka simboličnog naziva inicirali su bivši i tadašnji đaci gimnazije, jer je dugo taj prostor bio prazan i bezličan. Danas krasi školski kompleks i postaće omiljeno mesto okupljanja svih sugrađana. Prve korake su načinili učenici oslikavanjem zidova škole pre nekoliko meseci i tada niko nije ni slutio kakvo se iznenađenje sprema. Projekat je delom finansijski podržala lokalna fondacija Stara Pazova, prepoznavši značaj koji će imati ovaj park za sadašnje, ali i buduće generacije. Također, uz nesebične donacije kompanija, lokalnih preduzetnika i pojedinaca, gimnazijalac je dobio izgled kojim se opština Stara Pazova može ponositi. Na jučerašnjem otvaranju su nastupili i đaci muzičke škole pri društvu Nikola Marinković Mitanče iz Belegiša, tamburaši Narodnog orkestra društva Branko Radičević, a posetioci su se zabavljali i uz donatorsku tombolu i dobijali vredne nagrade koje je lokalna fondacija pripremila za ovu priliku. Prema najavama iz EPS-a, sutra, dakle 22. juna od 8.30 do 14 časova, struje neće biti u Surduku u sledećim ulicama: Cara Lazara, Partizanska, Sonje Marinković i ulica Rade Smuđe. Sutra pretežno sunčano i veoma toplo, uz lokalni razvoj oblačnosti u brdsko-planinskim predelima očekuje se popodnevni kratkotrajni pljusak sa grmljevinom. Vetar slab do umeren, istočni i jugoistočni. Najniža temperatura od 14 do 22, a najviša od 32 do 34 stepena. Toliko u vestima za ovaj 21. junski dan. Hvala na pažnji.